Poštovani gledaoci, pratite Federaciju danas. Jedan policajac teško je ranjen prilikom pljačke Intesa San Paolo banke u Drvaru. Kako saznajemo, medicinski je zbrinut u bolnici u Splitu. Prema dostupnim informacijama, trojica pljačkaša pobjegla su prema Bosanskom Petrovcu, pa su u akciju hapšenja uključeni pripadnici MUP-a Unsko-sanskog kantona. Više detalja ima kolegica Ida Štilić koja je u Drvaru. A Ida, koje su posljednje informacije? Lijep pozdrav iz Drvara. Policajac Drvarske policijske jedinice Željko Bošnjak, kako saznajemo, trenutno je stabilan. Nalazi se u bolnici u Splitu gdje je iz Livna prebačeno oko 12 sati. Bošnjak je ranjen u kičmu, oštećena su mu tri kralješka, te jedan bubreg i jedno plućno krilo. Inače, pljačka se desila jutros u 7 sati i 15 minuta. Dvojica maskiranih pljačkaša su ušli u banku, dok je treći stajao vani, pa trojica bili su naoružani. Policija je nakon poziva ubrzo i došla u banku, a policajac Bošnjak je odmah ranjen i to iz automatske puške. Da je ova pljačka bila pomno isplanirana, govori i činjenica da su pljačkaši auto kojim su pobjegli iz grada, zajedno s dvije puške, zapalili na planinskom prevoju Oštrelj, odakle su pobjegli sa unaprijed pripremljenim drugim automobilom. Za sada se pretpostavlja da su tri pljačkaša pobjegli prema Bosanskom Petrovcu, a policija i dežurni tužilac, nakon što su obavili uviđaj na mjestu zločina, rade drugi uviđaj i to onaj zapaljenog automobila. Zbog pretpostavke da su se pljačkaši uvukli prema Bosanskom Petrovcu, u akciji pronalaska i hapšenja uključio se i MUP Unsko-sanskog kantona. Na više punktova postavljena je policijska patrola sa dugim cijevima, jedna i na sam ulazak u Bihać, te se kontrolišu svi automobili i pojedinci. Treba reći da je ovaj predio šumski teren i dosta je neprohodan. Građani Drvara, kojih je vrlo malo na ulicama, nam kažu da se ne osjećaju nimalo sigurno. A tome sasvim sigurno doprinosi činjenica da se opljačkana banka nalazi u sklopu stambene zgrade. Za sada se ne zna koliko novca su odnijeli pljačkaši. Svakako više informacija ćemo imati u našem dnevniku 2. Studio. Aida, hvala na informacijama. Ured disciplinskog tužioca VSTV-a Bosne i Hercegovine prvostepenoj disciplinskoj komisiji podnio je zahtjev za privremeno udaljenje Bože Mihajlovića od vršenja dužnosti tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine. Prvostepena komisija ima rok do 10. marta da donese odluku. Također, u Uredu disciplinskog tužioca potvrđeno nam je da je zaprimljena pritužba protiv tužiteljice Dijane Kajmaković. No, s obzirom na to da još nije pokrenuta istraga, već je provjera navoda, u tužilaštvu Bosne i Hercegovine nije zatraženo njeno udaljenje sa pozicije tužioca. Iz državnog tužilaštva ističu da je poduzeto niz mjera i aktivnosti zbog očuvanja stabilnosti i digniteta državnog tužilaštva. U tužiteljstvu BiH u tijeku je odlučno i beskompromisno rasvjetljavanje svih eventualnih nezakonitosti koje su počinili pojedini uposlenici tužiteljstva, što pokazuje opredjeljenost naše institucije za vladavinu prava. Potpuno su neprimjereni medijski istupi pojedinaca koji ne raspolažu informacijama o pojedinim predmetima niti znaju stanje u tužiteljstvu, da paušalnim i neutemeljenim ocjenama kritiziraju instituciju na temelju postupaka koji se vode protiv nekoliko pojedinaca. Apelacijeno vijeće suda Bosne i Hercegovine ukinulo je dio presude Nihadu Bojadžiću, zamjeniku komandanta odreda Zulfikar Armije Republike Bosne i Hercegovine, kojom je prvostepeno osuđena godinu dana zatvora zbog zločina protiv zarobljenih pripadnika HVO-a na području Jablanice 1993. godine. Sud Bosne i Hercegovine osudio je u aprilu prošle godine Bojadžića po 3 tačke optužnice, dok je od 13 tačaka oslobođen. Djelimično je uvažena i žalba tužilaštva Bosne i Hercegovine na pojedine tačke oslobađajućeg dijela presude i za taj dio će Bojadžiću biti ponovo suđeno. Bojadžić je u drugom predmetu osuđen na 15 godina zatvora zbog zločina počinjenih u selu Trusina kod Konjica. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na tematskoj sjednici je razmatrala informaciju Federalne agencije za državnu službu o sistemu državne službe u Federaciji sa smjernicama za unapređenje javne uprave. Rezultati analize poslužit će za izradu zakona o javnim službenicima. Na redovnoj sjednici donesena je odluka o osnivanju posebnog fonda Razvojne banke Federacije i utvrđivanju načina korištenja novčanih sredstava ostvarenih prodajom preduzeća iz nadležnosti Agencije za privatizaciju Federacije Bosne i Hercegovine.
imovine. Sredstva će biti deponovana na transakcijski račun posebnog fonda Razvojne banke koji će biti otvoren kod Centralne banke Bosne i Hercegovine. A nakon radničkih protesta i loše privatizacije, prodata je Tuzlanska livnica Čelika. O detaljima prodaje će kolege iz Tuzre, Mirela Čanović ima detalje. Mirela, izvoli. Za nešto manje od 14 miliona maraka prodata je Tuzlanska livnica Čelika. Na šestom javnom nadmetanju u Općinskom sudu u Tuzli pristigle su tri ponude, te će imovina nekadašnjeg privrednog giganta na atraktivnoj zemljišnoj parceli od 33 dunuma dobiti novog vlasnika. Firme Genex i Unistok Kalesija učestvovale su u javnom nadmetanju za kupoprodaju Tuzlanske livnice Čelika. Ipak najveću ponudu od 13 miliona 910 hiljada maraka dao je ugledni privrednik iz Kalesije, Sead Džafić. U ponedeljak ću ja dostaviti odluku o izboru najpovoljnijih ponuđača. Nakon prijema te odluke on ima u roku 30 dana da izmiri ukupnu kupoprodajnu cijenu. Tako će nakon loše privatizacije, brojnih štrajkova radnika i duge pauze u proizvodnji uskoro započeti nova priča u Tuzlanskoj livnici, te se bivši radnici livnice nadaju boljem sutra, s obzirom na to da Džafić uspješno posluje u Kalesiji. Znam kakav je privrednik, znam kakav je stručnjak i onda ima, ako je to stvarno tačno, onda ova firma ima perspektivu. Jer on je čovjek koji ima viziju za budućnost, ne od danas do sutra. Ukupna potraživanja povjerilaca i radnika prema livnici u stečaju iznose oko 15 miliona maraka, što podrazumijeva neuplaćene doprinose i plaće za više od 200 radnika koji su od 2004. godine prijavili svoja potraživanja. S obzirom da je ova presuda Ustavnog suda, znači u tom momentu vjerovatno sigurno ne bilo raspodjele tih sredstava do izmjena zakona i nove zakonodavne regulative, ali same cijene vidi se da bi tu znači bilo negdje oko 80% izmireni svi poverioci u ovom stečajnom postupku. A nije realna cijena. Nije realna cijena zato što teško će se radnici namiriti na to. Općinski sud Tuzla dao je preporuku stečajnim upravnicima da se pridržavaju odluke Ustavnog suda Federacije, kojim su dva člana zakona o stečaju Federacije proglašena neustavnim, što znači da do raspodjele novca ne može uskoro doći jer se ne zna kome koliki iznos pripada. Informacijom o prodaji Tuzlanske livnice Čelika završavamo naše današnje javljanje. Ugodan vikend. Hvala kolegama iz Tuzle. Zbog kašnjenja u isplati jedne plaće, 14 naknada za topli obrok i prijevoz, oko 14 miliona maraka po osnovu sudskih presuda po tužbama radnika, željezničari i sindikalni aktivisti iz nekoliko gradova RS-a organizirali su mirnu protestnu šetnju od željezničke stanice do upravne zgrade željeznica u Doboju. Nakon pregovora, menadžmentu su dali rok od 7 dana da ispune postavljene zahtjeve. Željezničari traže od Uprave željeznica Republike Srpske poštovanje ugovora o radu i isplatu svih zaostalih potraživanja. 14 prevoza i 14 topli obroka, 60 umanjenih topli obroka, 7 regresa i nije stao ni na tome nego uzeo i platom. Iako se tačno ne zna, ukupan dug željeznica Republike Srpske je dostigao 240 miliona maraka. Istovremeno početni bilans preduzeća se sa 250 miliona smanjio čak 5 puta, upozorava Zoran Sarić, željeznički inženjer iz Doboja. Moramo putem vas kao medija da pošaljemo sliku u Republiku Srpsku, u Bosnu i Hercegovinu, da ovdje željeznički sistem se urušava. Željezničari su na 3 sata blokirali glavnu gradsku ulicu u Doboju zahtijevajući ostavku uprave. Pregovori uprave i predstavnika sindikata i radnika nisu dali rezultata izuziv u dijelu sistematizacije radnih mjesta. Dobili smo uvjeravanja od generalnog direktora da sistematizacija neće biti primjenjivana u naredna 3 mjeseca dok se ne izradi program zbrinjavanja u skladu sa zakonom o radu. Za ispunjavanje postavljenih zahtjeva iz uprave su radnike uputili na vladu, najavljujući skoru isplatu za ostale plaće. I to bez doprinosa, nažalost, jer za ostalo nema novaca. Predstavnici sindikata će, ukoliko se menadžment i vlada za 7 dana ne očituju o njihovim zahtjevima, odlučiti o daljim aktivnostima.
Visoka predstavnica Europske unije za vanjske odnose i sigurnosnu politiku Federica Mogherini trebala bi sutra doputovati u Bosnu i Hercegovinu, a nakon što je njena jučerašnja posjeta odgođena. Predviđeni su sastanci sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, predsjedavajućim vijećem ministara Bosne i Hercegovine i njegovim zamjenicima, te ministrom vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Ranije je rečeno kako Mogherini donosi važne poruke za Bosnu i Hercegovinu, a to je da su joj vrata Europske unije otvorena, ali da će od dinamike ispunjavanja uvjeta koji su postavljeni ovisiti i brzina pristupanja Europskoj uniji. U Brčkom je danas održan osmi po redu sastanak parlamentarnog foruma za evropske integracije Bosne i Hercegovine. Bila je ovo prilika da se nakon 8 mjeseci pauze ponovo razmijene informacije o pitanjima iz sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Namjena parlamentarnog foruma je da kroz okupljanja odbora i komisija koji se bave evropskim pitanjima razmijene informacije o dosadašnjim aktivnostima u parlamentima države, entiteta i Brčkog distrikta kad su u pitanju odgovori na upitnike Evropske komisije. Vjerojatno ćemo biti u prigodi da na neka pitanja na koja možda ne možemo postići nekakvo suglasje upotrijebimo koordinacijski mehanizam. Mene osobno također što se tiče, ja bih volio da ga ne koristim u ovoj fazi, jer nam je nepotreban. Mislim da se u odgovor na bilo koje pitanje može staviti sve ono na čem netko inzistira, bilo koja razina vlasti. Imam osjećaj da tu je napravljen dogovor, formalno imamo dokument, međutim nije se dalje otišlo u pravcu izrade određenih akata koji treba da prate dokument mehanizma koordinacije. U Brčanskoj vladi formiran je novi odjel za evropske integracije, a zadatak proistekao iz upitnika pravovremeno je završen. Negdje oko 1700 pitanja su ažurirana i poslana, odnosno odgovorena, a ono što je nama bio cilj i kao Skupštini, i kao Komisiji, i kao Vladi je da ne budemo crna tačka u okviru Bosne i Hercegovine. U saradnji sa svim nivoima vlasti izrađen je akcioni plan koji sadrži oko 600 mjera. Mogu reći koliko god to da zvučalo da je 20 spornih mjera neki problem. Mi smo napravili neku računicu, to je maltena na razini statističke greške, znači bukvalno 3% mjera je sporno. Tih 20 mjera biće osnov za mjerenje evropskog puta u narednih godinu i po dana, kazali su iz Direkcije za evropske integracije BiH, dodajući da su i odgovori iz upitnika najbolji pokazatelj cjelokupnog stanja u jednoj državi. Međunarodni dan civilne zaštite obilježen je u organizaciji Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine. Na svečanom prijemu zaslužnim pojedincima i organizacijama uručena su priznanja za doprinos u oblasti zaštite i spašavanja. Da bi bila uspostavljena što bolja i funkcionalnija civilna zaštita, ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine najavio je veliku pokaznu vježbu. Učestvovat će 30 zemalja. Mi spremamo i to vrlo ozbiljno smo ušli u te pripreme krajem septembra jednu veliku vježbu zajedno sa NATO-om na otklanjanju, sprečavanju u stvari katastrofa, otklanjanju posljedica katastrofa. A prije toga održana je i vježba pripadnika civilne zaštite u kojoj učestvuju i studenti Fakulteta za sport i tjelesni odgoj. Federalna uprava, pored onog svečanog dijela uručenja priznanja i zahvalnosti svim pojedincima i kolektivima koji su nam pomogli u protekloj godini, organizirala na Bjelašnici jednu taktičko pokaznu vježbu pripadnika Federalne uprave civilne zaštite sa ostalim partnerskim organizacijama. Inače, jedan od najvećih nedostataka je nepostojanje jedinstvenog pozivnog broja civilne zaštite. Broj nije uspostavljen jer nema mogućnosti za reakciju u roku od 7 minuta po evropskim standardima. Broj je i rezervisan u regulatornoj agenciji i sve, ali je poenta da država mora imati odgovornost prema građaninu, znači država, mislim od državnog do lokalnog nivoa, mora imati odgovornost prema građaninu kad on pozove taj broj da dobije odmah i hitni odgovor. Civilna zaštita mora postati suštinski element bezbjednosti svake zemlje. Bez tehnički opremljenih i profesionalno obučenih službi nije moguće obezbijediti normalno funkcionisanje države. O stanju na klizištu kod Kaknja govorimo u nastavku. Mujesira Purić govori o trenutnoj situaciji. Dobar dan, želimo iz Zenice.
Stanje na klizištu na površinskom kopu Vrtlište uz obale rijeke Ribnice se intenzivno prati, jer se zemljana masa i dalje pomjera dnevno i za 60 cm. Ohrabruje što u međuvremenu opada nivo akumulacije nastale na rijeci Ribnici zbog pokretanja klizišta. U toku su radovi na montaži pumpe velikog kapaciteta i cjevovoda dužine oko 700 metara, kojim će se voda iz akumulacije ispumpavati u sada prazno korito rijeke Ribnice. U podložju klizišta na površinskom kopu Vrtlište i akumulaciji koju je formirala zemljanom masom pregrađena rijeka Ribnica, u toku je montaža pumpe velikog kapaciteta kojom će se voda ispumpavati preko nožice klizišta u sada suho korito rijeke. Pumpa se montira na pontonu koji su rudniku ustupile oružane snage. Istovremeno pripremaju se 700 metara dugi cjevovodi. Cilj je osigurati uvjete izvođaču radova da nastavi izgradnju hidrotehničkog tunela kojim će rijeka Ribnica biti trajno izmještena iz korita. Da u što je moguće kraćem periodu, najduže 30 dana, da završi poslove. Naša je obaveza da obezbijedimo, dakle, ispriječimo po svaku cijenu prodor vode kroz tunel kako bi gradilište i ljudi koji budu radili bili sigurni. U posljednjih nekoliko dana nivo vode u akumulaciji je u opadanju, no zabrinjava činjenica da nekoliko miliona kubika jalove mase pokrenute podzemnim vodama dnevno se pomjera i za 60 cm. Informacija o stanju na klizištu prezentirana je i općinskim vijećnicima Kaknja. Moraju se poduzeti sve mjere kako bi se osigurala sigurnost žiteljima naselja uzvodno od akumulacije, ali i u donjem toku rijeke Ribnice. Ono što je općinsko vijeće ocijenilo da je hitno učiniti je to da se dovrši izgradnja tunela, znači od izlaza iz tunela do autoceste, odnosno do rijeke Bosne, da ne bi došlo u situaciju da imamo ponovo nekontrolirane izliv vode. Izgradnja ovog objekta je u završnoj fazi, a preusmjeravanjem rijeke Ribnice kroz tunel osigurat će se prostor za dugoročno odlaganje jalovine sa površinskog kopa i tako spriječiti eventualne pojave klizišta na tom području. U Kaknju sada očekuju pomoć viših nivoa vlasti, ali i odgovoran odnos Elektroprivrede u čijem je vlasništvu rudnik. Krizni štab rudnika u međuvremenu je po hitnom postupku realizirao konkretne aktivnosti. Mi ćemo prije svega sve vlastite resurse da iskoristimo. Dakle, ništa nije za čekanje. Tako da smo mi ugovorili brzotok iz sredstava rudnika, 291.000 maraka. U rudniku će revidirati planirane investicije za koje imaju suglasnost Elektroprivrede i raspoloživa sredstva prioritetno preusmjeriti za poslove na sanaciji klizišta, ispumpavanju vode i nastavku radova na hidrotehničkom tunelu. U međuvremenu je nužno osigurati prohodne saobraćajnice do naselja uzvodno uz rijeku Ribnicu, čiji žitelji opravdano sve glasnije traže iseljavanje sa tog područja. Povodom Međunarodnog dana uha i sluha, Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica u saradnji sa partnerima organizirali su ulični performans. Cilj je skrenuti pažnju na prevenciju i redovan pregled, jer prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije svaki 10. čovjek pati od nekog poremećaja sluha. Učenici osnovne i srednje muzičke škole, svirajući na udaračkim instrumentima, skrenuli su pažnju javnosti na značaj sluha kod čovjeka. Uz podršku mališana iz zeničkih vrtića i učenika srednje medicinske škole, podijeljeni su edukativni materijali. Prema procjenama Svjetske zdravstvene organizacije, 4 od 1000 beba, recimo, se rađa sa nekim oštećenjem sluha. Izlaganje buci može, naravno, u kasnijem životnom periodu da dovede do oštećenja sluha. Služba za školsku higijenu, koja radi pri Institutu za zdravlje i sigurnost hrane, svake godine provodi pregled sluha za sve prvačiće u Zeničko-Dobojskom kantonu. Od 2013. godine ukupno je pregledano više od 11.000 djece, a čak 2,5% je upućeno na dalju dijagnostičku obradu. Naša služba za školsku higijenu već od prvih razreda osnovne škole kreće sa screeningom. Također bih zamolila roditelje da naše preporke, kad mi pošaljemo preporku da se dijete odvede na pregled detaljniji, da poslušaju naše te preporuke, te tako odvedu dijete, jer kažemo najbolje na vrijeme reagovati, prevenirati, da se ne bi razvilo u nešto veće. Stručnjaci ističu da gubitak sluha nema veze sa djetetovom inteligencijom, ali može imati negativan utjecaj na njegov razvoj i učenje, ako na vrijeme ne bude otkriven. Sluh omogućava djetetu, posebno u prvoj školskoj godini, da se orijentiše, da nauči da komunicira, da stiče dobre školske rezultate, da prepozna glasove, razvije vještine itd.
Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, svaki 10. čovjek pati od nekog poremećaja sluha. Izlaganje buci može uzrokovati prolazni ili trajni gubitak sluha. A neki od praktičnih savjeta su na izlagati se zvuku većem od 85 decibela i u slučaju infekcije uha odmah otići ljekaru. Toliko iz Zenice. Želimo vam lijep i ugodan vikend. U Jesira hvala i doviđenja. U sklopu sedmice ženske solidarnosti i izgradnje mira pod sloganom Kojeg je roda mir, najavljene su aktivnosti koje će se realizovati u periodu od 4. do 10. marta. Inicijativu su pokrenule građanke za ustavne promjene zajedno sa ženskom mrežom Bosne i Hercegovine i mrežom za izgradnju mira. Priča Indijane Husić-Šabanović počinje prije 8 godina kada se odlučuje na postupak vantjelesne oplodnje. 7 godina se borila sa diskriminacijom, ali i drugim preprekama i problemima. Prva trudnoća je rezultirala blizanačkom trudnoćom. Rodila sam dva zdrava dječaka koja sada imaju 3,5 godine. Mogu vam reći da je jako lijep osjećaj kad nakon svega i nakon sve te silne borbe uspijete se ostvariti kao majka. Sedmicom ženske solidarnosti cilj je skrenuti pažnju na neravnopravan tretman žena te kršenje ženskih prava koji su svakodnevno prisutni u BH društvu. Mogućnosti da postanem roditelj ako to želim, dakle za sve žene, gdje ćemo također govoriti o medicinski potpomognutoj oplodnji koja u Sarajevu žene moraju same da snose te troškove, dakle u federaciji, a u Republici Srpskoj imate mogućnost dva besplatna pokušaja. U sklopu navedene sedmice iz Fondacije Cure pozivaju sve građanke da se pridruže na 8-martovskom maršu koji će biti održan u Sarajevu. Imaćemo marš, 8-martovski marš koji ćemo držati u Sarajevu i u Banja Luci. U Sarajevu je planiran 8. mart u 12 sati i u Banja Luci 8. martu 13.30. Dakle, molba, priključite nam se da svi zajedno izađemo na ulice. Dakle, da pokažemo da smo mi zajedno u ovoj priči. Pravo na roditeljstvo bez diskriminacije bit će tema 6. marta u Parlamentu Skupštine Bosne i Hercegovine. Bosansko-hercegovački fotograf Damir Šagolj proglašen je za najboljeg fotoreportera u 2016. godini po izboru Svjetske agencije Reuters, za koju Šagolj radi već dvije decenije. Fotograf koji je prve profesionalne korake napravio tokom rata u našoj zemlji, Reutersovu nagradu osvojio je i 2011. godine, a 2012. osvojio je i priznanje World Press Photo. U obrazloženju nagrade navodi se da se među brojnim događajima koje je Šagolj dokumentirao posebno ističe serija fotografija rata filipinskih narkokartela. I na kraju pogledajte kakvo će to vrijeme biti naredna tri dana. Sutra prije podne pretežno sunčano. U drugoj polovini dana u većem dijelu Bosne i Hercegovine umjereno povećanje oblačnosti. Slabije padavine u krajini i centralnim područjima Bosne. Najniža jutarnja temperatura zraka od 1 do 5, na jugu zemlje do 9 stepeni, a najviša dnevna od 14 do 20 stepeni. U nedjelju i ponedjeljak oblačno sa kišom. Jače padavine u poslijepodnevnim satima. Poštovani gledaoci, pratili ste Federaciju Danas. Vama hvala na pažnji i doviđenje.